U nastavku emisije Tuzla danas govorimo o aktivnostima službe za ekonomski razvoj, poduzetništvo i poljoprivredu grada Tuzle. Prije nekoliko dana objavljen je javni poziv za učešće u programu raspodjele sredstava iz budžeta grada za 2023. godinu, namijenjenih za podršku privatnih preduzeća i poduzetnika, a po projektu Siguran start. Detalje ovog projekta kao i drugih aktivnosti i projekata pomenute službe saznaćemo u nastavku od Almi Halilović, pomoćnika gradonačelnika Tuzle za službu za ekonomski razvoj, poduzetništvo i poljoprivredu. Dobar vam dan i hvala na izdvojenom vremenu prije svega. Dobar dan vama i dobar dan vašim gledaocima. Evo, kao što rekoh malo prije, grad Tuzla putem službe za ekonomski razvoj, poduzetništvo i poljoprivredu prije nekoliko dana objavio je javni poziv za projekat Siguran start. U okviru ovog projekta otvorene su, je li tako, dvije linije podrške. Pa evo na samom početku da nam kažete više detalja o samom projektu Siguran start, odnosno o kakvom projektu se radi i kome je namijenjen. Pa evo, mogu možda odmah na početku reći da služba za ekonomski razvoj, poduzetništvo i poljoprivredu u okviru svojih aktivnosti pruža i redovnu finansijsku podršku poljoprivrednicima i poduzetnicima. Ovaj projekat koji ste sad spomenuli, projekat podrške poduzetnicima, znači privrednim subjektima i samostalnim poduzetnicima, u stvari je jedan kao najvažniji zato što je finansijski najveći, zato što su planirana sredstva za raspodjelu 300.000 konvertibilnih maraka. Inače, Služba za ekonomski razvoj, poduzetništvo i poljoprivredu u ovoj 2023. godini je iz budžetskih sredstava izdvojila negdje nešto više od pola miliona konvertibilnih maraka upravo za ove finansijske podrške i u segmentu poljoprivrede i u segmentu poduzetništva, pa je naravno, mislim, prevagu i nosi ovaj segment poduzetništva, iako zaista nisu zanemarljiva sredstva koja se plasiraju i u segmentu poljoprivrede. Pored ovog segmenta, znači koji se radi iz budžetskih sredstava, mogla bi samo napomenuti da smo mi evo već do sad u oblasti poduzetništva u ovom proteklom periodu 2023. godine realizovali i dva vrlo značajna projekta koja su također bila usmjerena za podršku poduzetničkim idejama. Jedan se odnosi na projekat koji se realizuje u saradnji sa Međunarodnom organizacijom rada, a finansira se iz sredstava Evropske unije. I kroz ovaj projekat je podržano 13 budućih poduzetnika, jeste u smislu podrške njihovim poslovnim idejama, i tu je plasirano negdje oko preko 70.000 maraka. Osim ovoga, mi smo također u saradnji sa Fondacijom Impact realizovali također i podržali 11 tih budućih poduzetnika. Također, znači, kroz zajednička sredstva koja je izdvojio i grad Tuzla i Fondacija Impact, tako da smo i u tom segmentu, a posebno je možda bitno naglasiti da smo kroz ova dva projekta akcenat je bila podrška mladim osobama kao i nezaposlenim ženama. Tako da je to u tom segmentu, da kažemo, nekako bilo posebno usmjereno. I u ovom, je li tako, Siguran start projektu je ponovo akcenat na mladima i ženama? Pa postoje određene kategorije, odnosno finansijska sredstva se uvećavaju u određenim segmentima, a objasnit ću ja to kasnije. Ono što sam još htjela da kažem, da smo također realizovali javni poziv i trenutno je on u procesu, da kažem, obrade tih zahtjeva koji se odnosi na finansiranje projekata neprofitnih organizacija iz oblasti poduzetništva, tako da je i to nešto što je u toku. I evo, ono što ste vi sad rekli i ono što je aktuelno, trenutno je raspisan javni poziv za projekat Siguran start. Znači, on se odnosi na finansijsku podršku novoregistrovanim privatnim privrednim subjektima i samostalnim poduzetnicima. Kad kažem novoregistrovanim, misli se na registraciju u ovoj godini, tekućoj 2023. i na registraciju koja je realizovana u 2022. godini. Osnovne karakteristike ovog javnog poziva
Jesu, da se ova finansijska, i sada sam, evo i rekla sam da je ukupan fond je 300.000 konvertibilnih maraka, jeste, a sredstva su usmjerena za finansiranje sljedećih kategorija. Finansiraju se doprinosi koji se odnose na PIO i na zdravstveno osiguranje. Finansira se plaćanje zakupnine do 50%, znači, od iznosa zakupa. Finansira se ulaganje u osnovna sredstva, odnosno u opremu i sredstva za rad. I finansira se određene poslovne usluge koje, znači, poduzetnici realizuju, poput pravnih usluga, poput informatičkih usluga, marketinških usluga i tako dalje. Znači, i za aplikante koji su registrovani u 2023. i za one koji su registrovani u 2022. Ista se kategorija finansira, znači ovo što sam nabrojala. Razlika je jedino u maksimalnom iznosu sredstava. Aplikanti, znači, koji su registrovani u 2023. godini, oni po ovim kategorijama mogu ostvariti finansijsku podršku maksimalno do 2.500 konvertibilnih maraka. Ako apliciraju za više kategorija, onda je maksimalan iznos finansijske podrške 3.000 konvertibilnih maraka. A aplikanti koji su registrovani u 2022. godini, njihov je maksimalan iznos finansijske podrške po kategorijama 1.500 maraka. S tim da opet ako oni apliciraju na više kategorija, maksimalno mogu, znači, dobiti finansijsku podršku do 2.000 konvertibilnih maraka. Znači, mogu na više kategorija mogu, zapravo mogu aplicirati. S tim da je evo opet taj iznos finansijske podrške limitiran. I ono što ste evo i vi malo prije spomenuli, na neki način se opet, evo da kažem, pozitivno podržava i kategorija mladih osoba i kategorija ženskih osoba, zato što u okviru i registracije i ovih aplikanata koji su registrovali u ovoj, a i u prošloj godini, ukoliko je vlasnik ili direktor osoba iz kategorije mladih, znači od 18 do 35 godina starosti, onda se taj maksimalan iznos sredstava može uvećati, znači, za 10%, a ako je vlasnik ili direktor ženska osoba, onda se može taj iznos dodatno uvećati za 5%. Što je svakako podrška, evo, onima koji možda su rijeđe, jel, kako ste rekli, vlasnik i direktor, a i podrška mladima da se zapravo odluče da pokrenu sopstvene biznise. A takvih je, evo, kako ste i sami rekli, projekata bilo više tokom evo 2023. godine i mi smo naravno pratili vaš realizaciju samih tih projekata. Pa evo, recite mi koliko ste za sada zadovoljni samom realizacijom ovih projekata i kakve su, evo, povratne informacije bilo od aplikanata koji su, vjerujem, sada već registrovali svoje biznise, krenuli, evo, ozbiljnije u sve to, naravno uz vašu podršku financijsku i mentorsku. Pa zaista, evo, kroz ove projekte i ove koje smo radili sa Međunarodnom organizacijom rada pod nazvom Partnerski pristup lokalnom razvoju, a i kroz saradnju sa Impact fondacijom koja je datira još iz prethodnog perioda, zaista su i vidjeli smo mnogo interesantnih poduzetničkih ideja. Naravno, kroz ove projekte su ovi aplikanti dobili i određenu edukaciju u smislu izrade biznis planova i oni su imali obavezu da te svoje biznis planove prezentiraju i onda se na komisijskom principu su ti biznis planovi podržani i dobit će i mentorsku podršku, znači, u prvoj godini poslovanja. Tako da se, evo da kažem, zajedničkim snagama zaista pomaže da oni koji imaju te poslovne ideje, da ih na najbolji način i realizuju. Interesantno je, evo, i da svi ti naši aplikanti koji su prošli, evo, kroz ove projekte, oni imaju mogućnost sada, evo, da apliciraju i kroz ovaj program, kroz ovaj sigurnog starta. Da. Ako su, jer su već registrovali svoje te biznise, znači, oni se ponovo pojavljuju, mogu pojaviti kao aplikanti i za ovu finansijsku podršku, što će svakako doprinijeti, da kažem,
u tom početnom periodu zasigurno doprinijeti da se ti njihovi biznisi razviju, da se ustabili i da imaju sigurno. Da. Ovim projektima grad Tuzla još jednom pokazuje tu svoju opredijeljenost i podršku mladim ljudima i početničkim start-up biznisima. Je li tako? Konstantno evo, iz godine u godinu se trudite da podržite start-upe. Sigurno da je tako. Ja bih evo spomenula i još jedan segment ovog projekta koji se radi sa Međunarodnom organizacijom rada, a i sredstava Evropske unije. Imali smo jedan drugi segment projekta koji se odnosio na stručno osposobljavanje i na prekvalifikaciju osoba iz kategorije deficitarnih zanimanja. I još uvijek su čitav taj projekat se realizovao kroz jedno partnerstvo koje se odnosilo i na nas kao lokalnu zajednicu i na biro za zapošljavanje i na privredne subjekte koji imaju potrebu za osobama iz ove kategorije deficitarnog zanimanja, također i kantonalna privredna komora. Znači, u tom periodu su nezaposlene osobe mogle da ili da se stručno osposobe ili da se prekvalifikuju, a opet sa tendencijom da privredni subjekti koji su iskazali interes, da ih onda mogu, da se mogu javiti njima u smislu nekog budućeg zaposlenja. S obzirom da nama i ovaj projekat teče do kraja 2023. godine, evo ja ću iskoristiti priliku da kažem da još uvijek postoji mogućnost da osobe mogu da se prijave za ovaj segment stručnog osposobljavanja za zanimanja pekara, za zanimanje konobara cateringa i za zanimanje asfaltera. Tako da još uvijek evo, ima prostora za one koji se prijave da se do kraja godine završi taj proces. Što je svakako put ka sigurnijem zaposlenju, s obzirom, kako ste rekli, radi se o deficitarnim zanimanjima koje ste, vjerujem, provjerili za čim je velika potražnja na tržištu. Upravo, to su ovi privredni subjekti koji su uključeni u to lokalno partnerstvo i identifikovali kao deficitarna zanimanja i upravo sa tom tendencijom da takve osobe kad prođu tu vrstu edukacije, znači da imaju nekakav, da kažem, otvoren put za zaposlenje upravo u ovim privrednim subjektima s kojima smo ostvarili saradnju kroz ova kroz partnerstvo. Evo, u stvari, evo prvo kratko još da se vratimo na projekat Siguran start, do kada je otvoren javni poziv i kako se prijaviti, aplicirati? Da, poziv je otvoren do 2. oktobra. Na našoj web stranici, a evo i kroz različite medije, znači objavljen je i javni poziv sa svim prijavnim obrascima i sa uputstvom na koji način aplicirati i šta treba od dokumentacije. Osim ovoga, naravno, kao i uvijek, i privredni subjekti, ali i poduzetnici mogu dobiti informacije u službi za ekonomski razvoj, poduzetništvo i poljoprivredu. Čak smo i mi zaista evo i već i započeli određene aktivnosti, pa smo kontaktirali i privredne subjekte koji su ranije aplicirali i privredne subjekte preko obrtničke komore i privredne komore. Tako da evo i dodatno smo i mimo ovog javnog poziva i dodatno smo i mi animirali institucije, evo ponekad i lično, same potencijalne aplikante da se mogu blagovremeno prijaviti. I u tom smislu praksa je naša i kroz druge javne pozive, a i kroz ovaj, da ukoliko se mi ćemo podržati sve aplikante koji formalno zadovolje uslove za apliciranje, tako da u tom smislu može se desiti da ako je veliki broj aplikanata, da će se ukupna finansijska sredstva i smanjiti ako zaista bude veliki broj, da kažem, formalno ispravnih aplikacija, pa se onda ukupna sredstva raspodijeli na ukupan broj aplikanata, tako da kogod aplicira i zadovolji one formalne uslove, da kažem, neće ostati bez finansijske podrške. Da. Evo, također služba za ekonomski razvoj, poduzetništvo i poljoprivredu objavila je nedavno javni oglas o davanju u zakup poslovnih prostorija. Radi se o 2, ili tako, poslovne prostorije u vlasništvu grada Tuzle. Ali evo, o čemu se konkretnije radi? Pa služba za ekonomski razvoj, poduzetništvo i poljoprivredu, između ostalog, u okviru svojih nadležnosti upravlja i poslovnim prostorima, znači koji su
u vlasništvu grada Tuzle, znači ili su dati na raspolaganje gradu. U tom smislu, znači, mi u kontinuitetu pratimo raspoloživost tih poslovnih prostora i dodjeljujemo ih, znači, zainteresovanim i fizičkim i pravnim licima. Mi imamo naš interni akt, odluku o upravljanju, znači na osnovu koje vršimo dodjelu, ali uglavnom se znači slobodni raspoloživi poslovni prostori dodjeljuju putem javnog poziva. Znači, tako da svi zainteresovani fizička i pravna lica mogu, znači, da se jave na javni poziv. Poziv se realizuje putem licitacije, znači utvrđuje se neka najniža cijena zakupnine, a naravno onaj ko ponudi više u tom smislu će i dobiti na raspolaganje poslovne prostore. Zakupnine koje su utvrđene, znači, našim internim aktima su zaista isto tako stimulirajuće za sve one koji obavljaju svoju djelatnost, a postoje i određene kategorije i udruženja koje se mogu i ustanova koje se, gdje se poslovni prostori mogu dodijeliti neposrednom pogodbom, ali u suštini mi i nemamo poslovnih prostora koji su na raspolaganju. Eventualno, znači, sada su oni svi nekako aktivni. Nama se sada dešava ili da osposobimo neki neuslovan poslovni prostor pa da ga dajemo sada na izdavanje, ili da eventualno neki od zakupaca ne iskaže interes, znači, za obnavljanje zakupa, pa onda ono što nam je na raspolaganju opet stavljamo, da kažem, što znači da je potražnja velika. Jeste, zasigurno. I evo, na kraju nedavno je izašla i rang lista kandidata kojima su odobrena sredstva u okviru programa podrške ponovo poduzetništvu kroz razvoj poslovnih ideja. Riječ je o mladima koji, kako smo i malo prije govorili, imaju poslovnu ideju i žele pokrenuti njihov sobstveni biznis. Rang lista na stranicama grada Tuzle. Koji je ovo tačno projekat? To je upravo ovaj projekat koji realizujemo sa Međunarodnom organizacijom rada, s tim da on se realizuje u više faza. Ovo je praktično treća grupa aplikanata koji su prošli taj proces edukacije, izrade poslovnih biznis planova, prezentacije. Znači, ukupno je u prva dva poziva je bilo 9 znači podržanih poslovnih ideja i ovo je treći gdje je 4 aplikanata podržano, znači evo to je ukupno 13. I spomenula sam da je i kroz fondaciju u saradnji sa fondacijom Impact, znači, podržano isto tako 11 tih budućih poduzetnika za finansiranje realizacije njihovih poslovnih ideja. Tako da je to, da kažem, ovaj projekat koji je započeo još u 2022. i evo završit će se sa krajem 2023. godine. A hoće li biti takve vrste projekta ili neke slični, ili nekih sličnih u narednoj godini, Vidjet ćemo svakako. Ali uvijek se nešto dešava. Definitivno, evo, mnoštvo projekata iz mjeseca u mjesec. Evo, i mi smo svakako to pratili. Na kraj našeg razgovora, evo, dotakli smo se vaših narednih aktivnosti, to jest jedne, to jest projekta koji se veže za deficitarna zanimanja. No, vjerujem, evo, da su pune ruke posla tokom čitave godine. Pa što, evo, slijedi u nastavku? Zasigurno. Ono što je nama još ostalo, a što nismo objavili, slijedi još jedan javni poziv koji se također odnosi na podršku politici aktivnog zapošljavanja. Ukupna financijska sredstva su tu planirana 50.000 konvertibilnih maraka, a tu je specifično da se podržavaju privredni subjekti, znači privatni privredni subjekti za zapošljavanje osoba iz ranjivih kategorija. Pa se tu misli, evo, na osobe sa invaliditetom od 60% i više. Zatim su tu osobe, štićenici koji su bili korisnici, znači, doma za djecu bez roditeljskog staranja ili SOS sela. Zatim su tu u toj kategoriji žene žrtve nasilja, zatim osobe starije od 55 godina. Tako, evo, da je tu u narednom periodu će se realizovati i taj javni poziv i time bi se, znači, nekako i završila, zaokružila ova 2023. godina.
A ono što je još interesantno i što se evo po prvi puta dešava ove godine jeste to da je grad Tuzla također realizuje jedan projekat u saradnji sa USAID-om, potpisan je ugovor koji se zove BH Diaspora. On će se u narednih 5 godina podrazumijeva niz aktivnosti i dešavanja koje su usmjerene prema našoj dijaspori. A nekako je opet cilj da se ta dijaspora, da kažem, da se ostvare kontakti između naših poduzetnika, znači privrednih subjekata i onih koji su iz dijaspore i da se pokuša u tom smislu razviti dodatna saradnja. Ali ono što je kao jedan od segmenata tog projekta jeste i to da će se također biti jedna linija finansijske podrške kojom će se finansirati upravo ovi poslovni subjekti koji su u vlasništvu osoba iz dijaspore ili su na neki način u vezi sa osobama iz dijaspore, a istovremeno kroz to ulaganje u dijasporu namjera je naravno da se podrži ekonomski razvoj samog našeg grada, države i tako dalje. Tako da je i to nešto, ta linija finansijska iznosi negdje u rasponu između 15.000 i 70.000 konvertibilnih maraka. Tako da je to, eto da kažem, neka novost i ona će zasigurno se vrlo brzo će se i objaviti ovaj javni poziv. Tako i on će se u kontinuitetu biti otvoren duži vremenski period. Eto, tako da je to nešto što je još što će biti realizovano do kraja ove godine. A jedan kažem, velik projekat svakako. Upravo, upravo, a i nešto što evo do sad i nismo na ovaj način radili. Neka novina koja je još dodatno na ovo sve što je već, da kažem, standardna nekakva praksa tradicionalna. Svakako bit će prilike da detaljnije govorimo i tom projektu saradnje sa dijasporom kada, kako kažete, kreni sam projekat i zaživi. I do sad ste evo, tokom godine imali dosta aktivnosti, projekata. Mnogo ljudi je pronašlo svoje zaposlenje upravo putem službe, odnosno priliku za otvaranje biznisa. Nadamo se i vjerujemo naravno da će tako biti i u narednom periodu. Vama hvala na izdvojenom vremenu i na svim ovim informacijama koje ste podijelili sa našim gledateljima. Hvala vama puno. Hvala još jednom. A poštovani gledaoci, razgovarali smo sa Almom Halilović, pomoćnikom gradonačelnika za službu za ekonomski razvoj, poduzetništvo i poljoprivredu grada Tuzle.